mogu da se prijavi samohrani očevi. Kako su nadležni ranije najavili, roditeljima će ove godine biti pružena jednokratna pomoć od 10.000 dinara za svako dete do 16 godina starosti. Prijava za ovu vrstu nove pomoći države biće moguće od 20. avgusta do 20. septembra elektronski preko portala Uprave za trezor. Pomoć države u iznosu 10.000 dinara nakon prijave može dobiti svako dete koje je državljanin Srbije, koje je rođeno 21. novembra 2006. godine ili nakon toga. Slično kao i sa ranijim oblicima pomoći, i ovaj put majke treba da unesu broj lične karte, svoj matični broj za svako dete i da izaberu banku koja žele da im pomoć bude isplaćena. Prijava će biti moguća i za samohrane očeve.